أن تدخلني ربي الجنة، هذا أحلى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أحلى ما أتمنى. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، كانت رجلي الله سبحانه وتعالى ojeriti bolje za Allah istinskom bogobojaznošću i nemojte nikako drugačije umirati osim kao pravi muslimani, osim kao oni koji su se u potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, danas je u svim džamijama centralna hutba. Hutba koja govori o vrijednosti Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, o Kur'anu, o svjetlu koga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala poslao, počastio ljudski rod sa njim, dao im uputu i dao im smjernice kako ljudi da se kreću, kako ljudi da se ponašaju na ovome svijetu, da bi zaslužili dobro od uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala na ovome svijetu. Ako ga se ljudi budu pridržavali, ako ga ljudi budu čitali, učili, izučavali, sigurno će biti na hajru, sigurno će biti na selametu, sigurno neće zalutati. A ako ostave Kur'an, džaba su im sve druge dunjalučke nauke. Džaba im je sve drugo da zgrnu na ovome svijetu što ima, bit će siromasi i bit će siromašni i nema ni spasa ni na ovome ni na onome svijetu. Onaj koji se bude družio sa Kur'anom, znak je da voli Kur'an. Onaj koji bude govorio Kur'anom, znak je da govori istinu. Onaj koji odbaci Kur'an, znak je da u njegovom srcu nema imana. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala govori o narodima koji vole Allahovu knjigu. Ellezina atejnahumul kitabe yatlunahu haqqa tilawati. Ulaika yu'minuna bihi. Onima kojima smo dali knjigu, oni je istinski čitaju, iščitavaju. Oni vjeruju u nju, oni se pridržavaju te knjige. A oni koji odbace Kur'an, oni su ili ne budu htjeli da vjeruju u Kur'an, oni će biti oni koji su propali od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, njih čeka propast. Njima nema uspjeha ni na ovome ni na onome svijetu. Allah poslani Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kad bi govorio o vrijednosti svakog harfa pojedinačno u Kur'anu, koliko čovjek može da zasluži se vapa, koliko čovjek kad pogriješi, draga braćo, obratite pažnju, kako kaže Allah poslani Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, da čovjek svojim dobrim djelima briše svoja loša djela. Da čovjek dobrim djelima priče loša djela. Šta se događa? Čovjek kad pogriješi, kad mu dođe teško, kad vidi da je zapao u krizu, da uzme da pruči nekoliko stranica Kur'ana. Jer kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, za svaki harf čovjek ima nagradu koju prouči. I to deseto struko više nego što je obična nagrada, jedna nagrada. A ne kažem, kaže Allah poslanik, ne kažem elita, mi, to su tri harfa, ne kažem to je sve jedan harf. Ili to je jedna rečenica koja se govara, kratica u Kur'anu. Ne kažem to je jedan harf, nego kažem elit ima
lavi mar 10, primi mar 10, pa i mnogo više i više od toga. Na takav način čovjek treba da se sjeti kad počini grije, kad griješi Allah subhanahu wa ta'ala, kad vidi da je napravio problem u svojoj porodici, kad vidi da ima problem sa ljudima, da ga ljudi izbjegavaju, da ljudi o njemu loše govore, da ima problem na svakom mjestu, neka zna da je to posljedica grijeha, a grijeh kako se otklanja, otklanja se dobrim djelima, a pogledajte samo jednu suru, onu kratku koju mi znamo i najatavljeni kuru u Allah, koliko može čovjek tim da stekne se vaba, pa da po nekoliko puta prouči određene kuranske sure, određene kuranske odlomke, onaj koji zna i više od toga, pa da na taj način začuva sebe propasti. Također se navodi da je Enes radijallahu anhu poznati ashab, ono prenosi od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao: zna da čovjek voli Allaha i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste da se mnogo druži sa Kur'anom. A onaj koji ostavi Kur'an, to je znak da ne voli Allaha i Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Obratite pažnju kako to da voliš Allaha, učiš Kur'an. Ako ne učiš Kur'an, ne voliš Allah subhanahu wa ta'ala. Zato što je to Allah. Zato što je to osnova Islama. Zato što je Kur'an centar po koga moraju muslimani na dunjalu da se opeću, isto ako ono što imamo u Kabu, kad se opećemo u namazu, Kur'an nam je da se opećemo u svim našim problemima. U svim našim stvarima da se opećemo oko Kur'ana, odnosno da se vadi znanje, propisi da Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. I tu je spomen onoga što je bilo, tu Allah subhanahu wa ta'ala opisuje šta će se događalo od početka svijeta i šta će sve biti do sudnjeg dana. Zato onaj koji voli Kur'an, voli Allah, onaj koji ne voli Kur'an, ne voli Allah, Kur'an je Allahu Bog. Što mislite da postavimo pitanje omladini? Koliko dnevno gubimo vrijeme na Facebooku? Koliko dnevno gubimo vrijeme kad su igrice u pitanju? Pa nije valjda da volimo više internet nego Allah subhanahu wa ta'ala. Nije valjda da ljudi vole više igrice nego Allah subhanahu wa ta'ala. Koliko dnevno proučimo ajete za Allahove knjige? Koliko dnevno proučimo stranice za Allahove knjige? Koliko dnevno budemo na internetu, neka se svako od nas zapita, pa će vidjeti da više ne važnije internetu, igricama, Facebooku, raznim serijama, slikama, nego Allah subhanahu wa ta'ala. I onda se ljudi pitaju, Allah dragi, zbog čega se meni ovo sve nešto dešava? Zbog čega sve ovo ja nešto imam neke probleme? I sve ja hoću naprijed, a ne mogu. Hoću naprijed sa Facebookom, gledanjem 12 sati uveć. Hoću naprijed sa igricama, a ne imam toga, hajde. Hoću naprijed sa serijama, a ne imam toga kaja, pa se onda pitamo i čudo nam je zbog čega nas Allah subhanahu wa ta'ala iskušava i zbog čega mi to zapadamo i imamo te probleme. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad govori o vrijednosti hafiza, onih koji su naučili Allahovu knjigu na pamet, kaže: doista uzvišeni Allah ima među svojim robovima, među vjernicima, ima svoje odabranike, posebnu kategoriju ljudi, pa su pitali Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslanice, ko su oni? Pa on reče, Allahov poslanik reče: to su oni koji su naučili Kur'an, oni koji čuvaju Kur'an, koji poučavaju Kur'an, koji se bave izučavanjem Allahove subhanahu wa ta'ala knjige i koji čuvaju Allahovu knjigu u svojim prsima. To je najodabranija kategorija ljudi koji uzvišeno Allah subhanahu wa ta'ala. Na sudnjem danu će uzvišeni Allah reći: gdje su oni koji su učili Kur'an? Gdje su oni koji su se družili sa Kur'anom? Pa će reći: penite se, učite Kur'an i penite se na dženevske stepene. Penite se i za drugih ljudi, imate više, bolje poznanstvo. Koliko god budete znali Kur'ana, do tu se penite. Kad prestane vaše znanje Kur'ana, tu će vam i biti mjesto. Što zaključujemo da će na ovom svijetu posebno mjesto biti za hafize, pa onda za one malo manje koji su znali, pa onda
oni koji su znali samo imena, daje primjer radi kuku vala, i mnogo se vadimo, ne možemo da naučimo. Ne mogu ja ni se da naučim, nije istina. Ja nikom ne vjerujem da ne može da nauči ništa više od Kur'ana. Da ne može da nauči jednu suru. Pitaj samoga sebe koliko si vremena uložio da je naučiš, pa ćeš onda vidjeti možeš ti ili ne možeš. Ne možemo jedno. Nisi ti kompjuter pa samo skeniraš jedno jedno. Ne možeš jedno da zapamtiš ni pesmu koju slušaš, pa onda odjedno može da ne znam ovu pesmu, odkud je znam. Slušao si je stotinama puta, pa je sad znaš. Da si slušao suru kuransku stotinu puta, sigurno bi i uznao. Ali pošto nisi htio nego jednom, kaže ti, ako što nešto mi ide slabo, ja pa pamti, ne mogu kada što je. Niko ne može da zapamti odmah. Niko ne može da zapamti što vidi ovako kod me ovom srhafu Kur'ana. Pitajte, bacite koliko su morali puta da čitaju, da proučavaju, koliko noći je ostalo, ne prespavano. Pitajte koliko se puta umorio, pa možda i stojeći, sjedeći za spol. Pitajte pa ćete vidjeti, a nije samo, ne mogu ništa voli, ovo mi ne ide i sad tim se završava. Allahu poslani Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, u onoj kući u kojoj se uči Kur'an, tu su meleki. Tu je beriče, tu je mir, tu je rahmet, tu nema šejtana, tu nema problema, nekad da se dogode problemi, oni koji uče i čitavaju Allahovu knjigu, mnogo lakše i ljepše završe te svoje probleme, prebrode te svoje probleme. A on kaže da poslanik, a kako gdje nema Kur'ana u kući u kojoj nema Kur'ana, nema mira, nema meleka, nema rahmeta, nema blagostanja, tu je nered. Tu je nered, tu su problemi. Zato insan treba da rješava svoje probleme, kako učeći Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu. Ovo smo sve spominjali da bi mi na prvom mjestu uzeli Bogu, da bi svoju djecu aktivirali, da svoju djecu aktiviramo. Eto, ljudi govore, ja nisam mogao, ja sam ostario, nisam imao gdje ući. Mi danas imamo mnogo škola Kur'ana, mi danas imamo mnogo mjesta gdje može ispravno da se nauči Kur'an. Mi danas imamo mnogo hafiza, alhamdulillah, oni koji znaju da poduče našu djecu kako treba. Ali nemamo opitnih roditelja koji se brinu o svojoj djeci, koji hoće da kažu ja svoje dijete da nadzoriše, ako treba ja da ga vodim, ako nisam u stanju i ne mogu da nađem, ne hoću sve da uložim da bi moje dijete naučilo. Jer stoji da će roditelj na sudnjem danu čije je dijete bilo hafiz, čije je dijete učilo Kur'an, da će dobiti krunu koja će sijati poput sunca koje sija na ovome svijetu. Pa čovjek da kaže, ovo je moje dijete, ja sam uložio trud, uložio sam novac, brinuo sam se za njega, Allah dragi, olakšaj mi moje muke sad na sudnjem danu, na ovom teškom danu. Mnogo je teško da čovjek odgoji dijete. Mnogo je teško da čovjek odgoji dijete bez Kur'ana. Vidite šta se radi danas ovdje kod nas. Mi smo navodno muslimanska sredina, što znači da bi trebalo kod nas sve da sveta, da bude najbolje, a ono nažalost malo pa crna kronika iz Novog Pazara, crna kronika iz Novog Pazara, najgore se događa iz Novog Pazara je počelo se prenosi. Zbog čega? Zato što nemamo odgovora, zato što hoćemo da smo muslimani samo po imenu, zato što mislimo ako smo mi ti muslimani, to treba nešto samo da bude dobro, ne mi da budemo dobro. A ne mi da budemo dobro. Kur'an, Allahu ona je muđiza. Šta znači muđiza? Nadnaravna stvar. Čak čovjek koji ne zna značenje Kur'ana. Ali kad sluša Kur'an, osjeća mir. Osjeća je pokoj. Smiruje njegovo srce. Smiruje njegovu dušu. Tjera mu čini. Šejtane koji su u njegovoj blizini. I onda osjeti kako to Kur'an djeluje i liječi. Nijedan islamski učenjak, nijedan učenjak širom svijeta ne može precizno da pojasni kako to Kur'an djeluje na ljude. Pa imate u jednom trenutku, vidite čovjeka koji je bio nevjerni, koji se borio protiv Allaha i knjige, protiv muslimana, odjednom se prokrene prije islam. Kur'an djeluje na njega, ne znamo kako Allah samo zna. On ima muđizu i Kur'an ima nadnaravne stvari koja je direktno
povezana sa dušama ljudi i Allah usađuje u njihova srca ono što hoće preko Kur'ana. Puštali su po zapadu nevjernicima koji nikad nisu čuli Kur'an. Puštali su im Kur'an i puštali običnu priču koja nije Kur'an, ali na arapskom jeziku. Pa su ljudi slušali, jedan radi sluša sad neko priča. Ja je vedetina, amenu, ihtetullah. O ljudi, bojte se Allah, to nije Kur'an. A pustiš u druge strane duči i Fatiha, jedan radi. Elhamdulillahi, rabbil alamin. Pa su rekli, Allah, ovo djeluje na prsa, ovo prvo ne djeluje na dušu. Ovo drugo, kad se uči Kur'an, on djeluje, osjeća i kazi kako se njegova prsa ponašaju, njegova duša, njegov nefs ponaša kad sluša Kur'an. A kad sluša obični govor, to ne djeluje na srce i ne djeluje na dušu. Zato rekao, nama je i na nama je da mi pokrenemo našu djecu, da pokrenemo nas, da krenemo da se družimo sa Allahom nikom i da molimo da Allah odgoji našu djecu, mi nismo kadri odgojiti djecu ako to Allah ne bude htio. Kako sam suđenjaci, kako treba da se odgojimo prema Kur'anu, na prvom mjestu jeste da ga čitamo, na drugom mjestu jeste da slušamo Kur'an, na trećem mjestu jeste da učimo na pamet, na petom mjestu da sprovodimo ono što nalazimo u Allahu subhanahu wa ta'ala knjizi, to je uspjeh i to je spas, drugog spasa nema. Na kraju spomenut ću vam jednu kratku priču, jedan kratak odgovor koji je dao imam Havarisi, poznati matematičar, islamski matematičar. Kad su ga pitali, možeš li preko matematike da proračunaš koliko vrijedi insan, koliko vrijedi čovjek, pa rekao mogu, onaj koji ima vjeru i koji ima nije, Allah to vrijedi je. Samo jedini, ništa drugo. Onaj koji je lije, vrijedi nulu. Ali eto, daj to u nulu jedinici, pa onda ispade 10. Onaj koji ima dobro to rijeko, daj to opet nulu, jer vrijedi mu što posebno. Ali kad se stavi ono s onom desetkom, kada dobije se stotinu. Onaj koji je bogat, i on je nula. Stavite mu i to pored svoje stotine, dobit će 1000. Znači, insan bi vrijedio, koji bi sve ovo zajedno spojio, vrijedi 1000. Ali ako mu ode ona jedinica koja je vjera i Allah, to on je samo nula. Ne vredi mu ni njegovo porijeklo, ni njegovo bogatstvo, ni njegova ljepota. Zato molimo Allaha gospodara svjetova da nas okiti ljepotom Islama, ljepotom Allaha, da nam podari ono što će za nas biti dobro na ovome i na onome svijetu. Amin. Amin.